Dobrodošli u još jednu video lekciju. U prošlim lekcijama smo vidjeli kako možemo odrijediti položaj neke tačke na Zemlji pomoću geografskih koordinata. U ovoj lekciji ćemo vidjeti šta su to apsolutna visina, relativna visina i depresija. Da bismo mogli odrijediti apsolutni položaj neke tačke, moramo znati i njenu visinu. Visinu neke tačke mjerimo u odnosu na more, koja je zapravo naša nulta tačka. Zato kažemo da je to nadmorska visina ili visina iznad mora. Drugi naziv za nadmorsku visinu je apsolutna visina. Pogledajmo to sada i na konkretnom primjeru. Najveću nadmorsku visinu na Zemlji imaju planine Himalaja. Njena nadmorska visina je 8850 metara. To zapravo znači da se vrh Himalaja nalazi 8850 metara iznad mora. Također, Tibet se nalazi na nadmorskoj visini od 4520 metara. Ovo je zapravo apsolutna visina Tibeta. Međutim, ako bismo mjerili vertikalnu razliku između dvije tačke na površini Zemlje, onda bi to bila relativna visina. Prema tome, razlika između nadmorske visine Himalaja i Tibeta bi zapravo bila relativna visina. Međutim, osim nadmorske visine i relativne visine, dešava se da su pojedini dijelovi Zemlje ispod, a ne iznad mora. Kada je neka tačka na Zemlji ispod nivoa mora, onda kažemo da je to depresija. Primjer depresije je Mrtvo more. Dno Mrtvoga mora se nalazi 418 metara ispod nivoa mora. I na kraju ponovimo. Apsolutna ili nadmorska visina je visina neke tačke u odnosu na nivo mora. Relativna visina je vertikalna razlika dvije tačke na Zemlji. Kada je neka tačka ispod nivoa mora, onda kažemo da se to naziva depresija.